samo. Da imate! Evo, dupla smena, ti! Pa ti je to? Pa radim, šta mi je? Šta mi je? Gdje radi je? Prodajem sportsku suplementaciju. Šta je suplementacija? Kajte, proteine i to. A ne može ne... koristiš ti to! Malo, malo. A, be, pa šta ti... Šta ti se dešava kad to koristiš? Gdje si, jedi, bau, imam energije. Nemoj me za... Ja. Pozdrav, Omer, tako se nam live. Ljudi, pratimo gifter i osobe koje stave srce u komentar. Svaki gift od 1000 coinsa se snima automatski, bit će okačen nakon live-a. Gde si, Miki? Gde si, Miki? Miki! Gde si, Jeco? Skidamo 3 pobede, Savi! Idemo! Ovdje, tapkama, šerijama. Tapkama, šerijama. Abedin! Marija, pozdrav, tap šef si, šaljemo ruže, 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 ruže! Sergio! Evo ga Čeda Vidović! Sergio, sam šef! Čeda Vidović je tu sa nama! Čeda Kraus! Čeda Vidović! Kažu ljudi Vidović imaju? Let's go! Pa moraju da imaju kad radi na kisti! Lila, lila, jusa! Ale ne! Ajmo jako sad, šajte ruže i izazovemo speed. Ruže, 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 ljudi, Mario pozdrav, ruže šaljemo, 3 pobjede skidamo. I pratimo Filiš se... 91! Pratimo se Egiptere na ekranu, ljudi, 40 ljudi, ruže šaljemo. Jeleno, ajde, Jeleno. Alo, ruže! Agon! Ljudi, šeramo live, šeramo live, šeramo live. Šta što pozdrav, Jusov Braman. Kakav je to konji ste to biranti na ruci? Koza. O, isto konja, mislim da to kjer neki. Jeste bre, koza, niš. Tap šer. Idemo, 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 3 ruže. 3 ruže. Sad ćeš ti da vidiš, 3 ruže. Eli. Ljudi, pratimo giftere, pratimo giftere. Još jedna. Veljko pozdrav. Još jedna. Mario, još jedna, još jedna, još jedna, još jedna, još jedna. Čitume, Mila. Još jedna ruža, ljudi, 3 pobjede ima. Još jedna ruža, bilo ko, Kaća, pozdrav. Ruža, još jedna. Ljudi, ruža. Koje punti? Ruža. 8-ka, 8-ka. Ne treba nama speed, idemo sad jako. Ti i ja. Kompani, glavičice. Skidamo 3 pobjede, Kosta pozdrav. Puta 2 ljudi imamo, puta 2. Ma strašno. Bosanka. Marlboro. Kraljice moja. Rauhjen. Ljudi, 3 pobjede, 3 pobjede, let's go! Samo neka mi donesu... Odakle je bila Terz Bosanka, odakle je bila Terz Bosanka? Tapšera, Ladina, Linda, Haus! Jela, Kingu! Idemo, pratimo se giftere na ekranu, idemo ja, idemo ja! Iju! Jeleze! Sarajevo! Pozdrav, pozdrav, Senadi! Kašima je kad je gorelo! Bela Kingu, loš mi! Black Panther, pozdrav, ima li ko da mu skine pobjede? Ima li ko da mu skine pobjede? Prika je, loš mi! Svi zajedno! 36 ljudi, svi zajedno snajp! Son! Ljudi, snaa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 a
Lekeću! Crni tale čeni! Ćelo biti! Jeli huda? Jelena, ide, Jelena, ide! Martina, gdje ga završiš, bogat, Martina, u jednu partiju. Martina, gdje ga ti samo završiš, sine? Idu, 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 servos! Zlatni! Bravo, Martina! Svi srce za Martina, moji ljepotici, matere, firmo, selam, selam. Atletičaru! Joj, kako će Martina da zijani? Pa ona nije svjesna. Ne radi to ništa. Martina, svaka ti čast, ljepotica. U taj dobar. Loš mi je legendo. Znaš ti da moja Martina ima firma mali? Da ona glavna uvoznika, vjenčanica za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Šta radi, prodaje k***e, jel? Pa žena je glavna uvoznica za Bosnu i Hercegovinu, Hrvatsku. Bog stvorio vjenčanica. I da pucao. Šta ne razumije? Martina. Dobro, tako. Ima trafiku. Ti znaru. Poznat. Martina. I oči sa moja majka, jel to mora ići, došao je mušterija. Martina, help! Help, Martina! Martina, help! Martina, help! Džela, evo džele! Martina, help! Poljska, Martina, Poljska, good! Poljska, good! To neki uvozni, jeli, iz Poljske! Martina! Help, hondo. Martina, help. Martina, help. Help, huda. Huda company, Martina, help. 180 pojena, ljudi, treba nam 100. Bravo, Martina. Bravo! Martina, good! Da li će moj brada ovo riješiti? Da li će ispuniti ovo? Martina, help! Martina, help! Martina, help! Kondo Martini, Kondo Martini! Jel to naziv? Ko? Martina, help, Martina. Što? Imaš sliku danu. Merlin! Još 90 ide, brat, ljubi ga, brat. Martina, help, Martina, help. Merlinu, svi srce i zaprate brata Merlina. Martina, help! Da li će moj brat Merlin? O, evo je Dželej, rukavica, gift, ljudi! Martina, help! Tako je! O, Dželej, Jelena Merlinu! Martina, help! Martina,